Mnogi su bili skloni verovanju da će uspostavljanje prijateljskih odnosa između gradova i opština u regionu biti proces koji će trajati dugo. Na sreću postoje i oni koji veruju da je normalizacija i saradnja itekako potrebna, gotovo neophodna. Najbolji primjer su dve opštine iz Srbije i Bosne i Hercegovine, Žabalj i Donji Vakuf, koji već godinama unazad uspostavljaju prijateljske odnose, a pokretač svega je sport, i to onaj najpopularniji na ovim prostorima, košarka. Puno je ljudi iz Donjeg Vakufa koji su ovdje i mi želimo da ti ljudi, naravno mi smo svjesni da se oni neće vratiti, ali želimo da kad dođu da se osjećaju kao ljudi svoji na svome, da obiđu groblja, crkvu, ne znam, ono, ako imaju imovinu, i da uspostavu neke, na kraju krajeva, ekonomske odnose. Ja se iskreno nadam da ćemo mi od toga imati koristi i da ćemo u narednom periodu uspostaviti bratske odnose sa gradom Žabljom. Ovaj turnir je drugi po redu u Žablju i ovaj turnir je upravo plod te saradnje. Naravno i naša ekipa odlazi na turnir u basketu u Donji Vakuf, koji je međunarodnog karaktera. Upravo saradnja Vakufa i opštine Žabalj će se gledati kako na sportskom, tako i na kulturnom planu. Pomenuli ste na početku da značajan broj građana opštine Žabalj vodi poreklo i sa teritorije opštine Donji Vakuf, tako da je neophodan vid saradnje između jedne i druge opštine. Sve počelo pre 5 godina na ideju ljudi iz Vakufa, koji su organizovali turnir u basketu za sve žitelje tog gradića, koji su raseljeni po Evropi i regionu. Žabalj, kao mesto u kojem živi veliki broj stanovnika koji su upravo rođeni ili vode poreklo iz Donjeg Vakufa, prihvatio je poziv da učestvuje, a već drugu godinu i sam organizuje turnir prijateljstva. Poruka koju će oni prenijeti kad se vrate dole je daleko bitnija od onog što ću ispričati. Ja koji već 5-6 godina sam tu, momci odavde dolaze dole i to je, mislim, najveći plus ovog projekta. Ovogodišnji turnir prijateljstva po prvi put je organizovan kao košarkaški za uzrast 2004. godište i mlađe, a ne basketaški. Pored domaćina košarkaškog kluba Defense, koji je imao dve ekipe i tima Promo iz Donjeg Vakufa, učestvovao je i sastav Zrnjaninca. Iako je u prvom planu bilo druženje, a ne rezultat, prva ekipa Defensa je u finalu bila bolja od vršnjaka iz Vakufa, dok je Zrnjaninac bio treći. Svaka čast gostima što su došli, da budu, mi smo ovdje domaćini, da budu naši gosti, pre svega Donji Vakuf iz Bosne i Zrnjanin. Super je bilo, finale je bilo u početku gusto, kasnije onda smo prelomili malo i bilo je super. Sve je bilo lijepo, dobili smo sve što smo trebali, turnir, stvarno sve organizovano dobro, igrali smo dobro, ali moglo je uvijek bolje. Narednih godina se očekuje unapređenje saradnje i bratimljenje dve opštine, a očekuje se i priključivanje drugih gradova i sredina iz Republika bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, što bi sve ovo podiglo na mnogo viši nivo.